Na Svetski dan Roma u Pirotu je otvoren Centar za rani razvoj, edukaciju i integraciju Roma. Mališani i njihovi roditelji moći će da računaju na pomoć prilikom pripreme za polazak u školu, kao i kasnije tokom školovanja pri savladavanju gradiva i usvajanju znanja. Očekujemo da nauči da bude dobar. Sve je super, da uče, da budu bolji. Bolje za decu, da imaju gde da izađu i da nauče nešto novo. Predviđene su različite usluge. Prva usluga se odnosi na edukativne radionice namenjene deci uzrasta od 3 do 6 godina i njihovim zapravo roditeljima, te s tim u vezi će sa njima zapravo i raditi facilitatorke, odnosno osobe koje su sertifikovane za oblast ranog razvoja. Pored toga, ono što je novina u pružanju usluga kod nas i u našem centru jeste uspostavljanje biblioteke igračaka i knjiga. Biblioteka je dobila ime po nedavno nastradaloj devojčici Teodori iz romskog naselja, kojoj je prilikom otvaranja centra odata pošta minutom ćutanja. Skup usluga ovog centra biće usmeren i na povećanje zapošljivosti Roma. Predviđa se pružanje mentorske pomoći prilikom pisanja CV-a, motivacionog pisma i biznis planova, uz informisanje o obukama i konkursima za zapošljavanje. Ovaj projekat Udruženja građana Ternipe sprovodi kao deo šireg programa Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju pod nazivom Inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji GIZ realizuje zajedno sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Mi od ovog projekta zapravo očekujemo da se poveća obuhvat dece upisane u školski sistem, ali i da sutradan osobe koje su dobili određenu vrstu usluga, a odnosi se recimo na zapošljavanje, imamo i veći broj zaposlenih lica. Projekat ima za cilj da podrži Vladu Republike Srbije, da na neki način poboljša položaj Roma i Romkinja u Republici Srbiji, tako što radi na implementaciji nacionalne strategije i akcionog plana. Ali osim toga što radimo sa ministarstvom, radimo i sa mnogim drugim nacionalnim institucijama, lokalnim samoupravama, udruženjima građana, ali i sa privatnim sektorom. Kroz ovaj projekat GIZ pruža podršku i gradskoj upravi u sprovođenju lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Grad Pirot je napravio taj lokalni akcioni plan pre 3 godine i puno je toga je urađeno na poboljšanju položaja Roma u gradu. Naravno, još puno toga je ostalo što planiramo da radimo na dodatnom poboljšanju položaja Roma. Iako su učinjeni određeni pomaci u poboljšanju Roma i njihovoj boljoj socijalnoj uključenosti kroz institucionalno delovanje i osnivanje određenih tela, još mnogo treba da se radi na suzbijanju stereotipa i predrasuda koji utiču na diskriminaciju pripadnika ove manjinske zajednice.